18. Međunarodni sajam poljoprivrede Interagro 2019 biće održan od 20. do 22. septembra na prostoru Agrotržnog centra Knez Ivo Cemberije. Organizator sajma je preduzeće grada, pokrovitelj i Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske, te Ministarstvo spoljne trgovine i ekonomskih odnosa BiH. Partneri ovogodišnje manifestacije su Privredna komora Vojvodine i Privredna komora Republike Srpske. Međunarodni karakter sajma je zadržan, imat ćemo izlagače iz Srbije, Italije, Austrije, Turske, imat ćemo naše domaće izlagače, možda izlagače iz Hrvatske i Slovenije i imat ćemo, nadam se, i rekordan broj izlagača, očekujemo negdje oko 150 izlagača našeg sajma. Cacanović ističe da su na ovogodišnjoj manifestaciji uvedene i određene novine. Mi smo uveli jednu novost da ćemo imati učešće lokalnih zajednica Republike Srpske i Bosne i Hercegovine i preko lokalnih zajednica da će moći da izlažu neka privredna društva i poljoprivrednici koji nisu, kojima je bilo skupo i koji nisu mogli da izlažu kao društveno odgovorna firma, da ćemo šansu i nekim nerazvijenim opštinama kao što su Han Pjesak, Rogatica, da se pojave na našem sajmu, pa makar to bilo i bez naknade. Kada je riječ o rezultatima poslovanja preduzeća grad za prošlu godinu, on je istakao da je 1. augusta ove godine na redovnoj sjednici vlade Srpske podnio izvještaj o radu koji je jednoglasno usvojen. Dobili smo određene pohvale od strane vlade Republike Srpske koja je ujedno i čini skupštinu, pošto je ovo jednočlano akcionarsko društvo. Također je usvojen i plan poslovanja za 2019. godinu kao i akcioni plan za 2019. godinu. Za nas je to veoma bitno. Prema njegovim riječima, preduzeće grad već drugu godinu uzastopno posluje pozitivno, a realizuju se i određene planirane investicije. Želim da napomenem da je firma Adigrad firma sa oko 30 miliona konvertibilnih maraka kapitala. Trenutni kapital firme, mi smo, kao što znate, ušli i u planirane investicije, određeni broj investicija smo već realizovali, određene su u toku. Planiramo da kad završimo taj investicioni ciklus koji će trajati negdje oko 2 godine, da preduzeće AD Grad iz Bijeljine u narednih 5 do 10 godina nastavi sa investicionim ulaganjima, a samim tim da nastavi sa mnogo boljim postizanje mnogo boljih i kvalitetnih poslovnih rezultata. Ovo su sve preduslovi da bi preduzeće AD Grad iz Bijeljine bilo jedno od vodećih preduzeća u našem gradu. U mjesecu julu ove godine ostvareni su zapaženi rezultati posebno u poslovanju Agrotržnog centra koji je posjetio preko 50.000 građana. Ostvarena je naplata u iznosu od oko 200.000 maraka. To je mjesec, kao što znate, pošto gazdujemo kvantaškom pijacom, najfrekventniji mjesec, odnosno najveće prihode ostvarujemo u periodu sezone od juna do kraja oktobra. Reći ću vam po statističkim pokazateljima da smo imali naplatu za mjesec jul od preko 210.000 konvertibilnih maraka, da je našu kvantašku pijacu posjetilo preko 25.000 vozila različitih artikala, od putničkih vozila do velikih kamiona, i da smo imali preko 50.000 posjetilaca samo u mjesecu. Ovo je prilika da i vi kao medija i mi kao firma pokušamo da prezentujemo taj prostor, da pokušamo da privučemo sve one koji kupuju povrće prevashodno na veliko iz svih gradova Bosne i Hercegovine i Republike Srpske, da kvantaška pijaca u Bijeljini bude nezaobilazna kvantaška pijaca, da prezentujemo da Semberija nije poznata samo po semberskom kupusu, nego da je poznata po najkvalitetnijem bostanu. To odgovorno mogu da tvrdim, dakle, hajmo svi da pomognemo našeg poljoprivrednog proizvođača, da stanemo iza njega, da svi oni koji kupuju robu na veliko iz Mostara, Sarajeva, Tuzle, Banja Luke, Prijedora, da znaju da najkvalitetniju robu mogu da kupe, najkvalitetniji bostan, najkvalitetniji paradajz, najsvježiju papriku mogu da kupe, naravno kupus, po tome smo poznati, da kupe na kvantaškoj pijaci, kako na veliko, tako i na malo. Svjedoci smo da svi pokušavamo da pravimo uštede u budžetu. Mi, sem prodaje na veliko na kvantaškoj pijaci, imamo 30 štandova gdje se roba može kupiti na malo. Pozvao bih sve naše sugrađane da se provoze i da prošetaju do kvantaške pijace. Danas je ubrana roba, danas je na tezgama.
i jeftinija 30% nego što je roba na zelenoj pijaci ili na nekim štandovima po našem gradu. Isto tako bih apelovao i na naše sugrađane, kreće sezona u septembru nam dječica polaze u školu, možete najbolje da kupite najjeftinije u našoj višenamjenskoj hali, hali buvljaka, odjeću, obuću. Dakle, dolaskom na agrotržni centar možete da ono što treba za jedno domaćinstvo sigurno da napravite veliku uštedu. Cacanović je istakao da ga zabrinjava, a sa druge strane činjenica da je preduzeće u prethodne dvije godine koliko je on na čelu platilo troškove iznosu od 250.000 maraka po osnovu različitih sudskih presuda. Da li su to presude radnopravne presude ili su to presude sa različitim institucijama i zamislite da nismo imali takav teret od tih 250.000 maraka kako bi ova firma izgledala. Također želim da napomenem da imamo veliki problem sa našim osnovnim sudom, došlo je do preknjižavanja jedne vrlo vrijedne imovine i nekretnine koja je bila na firmi AD Grad u strogom centru grada Vijeljina, vrijednost te nekretnine je preko 500.000 konvertibilnih maraka. Mi ćemo iskoristiti i zakonska prava da zaštitimo tu imovinu, ali ćemo sazvati jedan poseban pres da prezentujemo na koji način rade institucije i na koji način se pokušava oduzeti, oteti imovina jednog preduzeća. Rekao je da ova imovina preknjižena sa preduzeća Grad na fizička lica. Riječ je o nekretnini koja se nalazi na lokaciji Zanatskog centra kod autobuske stanice.